Ako razmišljate o prodaji svojih zlatnih predmeta, sigurno vas zanimaju 3 ključne stvari. Jesu li uistinu od zlata, kolika je njihova karataža i koliko novca možete za njih dobiti? Odgovore na ova pitanja možete brzo i besplatno saznati u Aura domu s poslovnicama za otkup. Testiranje zlata provodimo pomoću kiselina i potpuno je sigurno za vaše predmete, a poslovnice su opremljene setom kiselina za zlato od 8 do 21,6 karata. Predmet se najprije nanese na tesni kamen ostavljajući trag. Zatim na taj trag nanosimo odgovarajuću kiselinu. Primjerice, ako se pretpostavlja da je predmet od 14 karatnog zlata, koristi se kiselina za tu karatažu. Ako trag ostane nepromijenjen ili tek blago promijeni boju, zlato je potvrđeno. Ako trag nestane, testira se kiselinom za niže karataže, a ako se trag potpuno izbriše i kod testa s 8 karatnom kiselinom, predmet nije od zlata. Kod većih predmeta, kako bi osigurali točnost, potrebno je dio predmeta prerezati ili preći rašpom, te na to mjesto staviti kiselinu. Na temelju dobivene vrijednosti ponudit ćemo vam najbolju otkupnu cijenu u tom trenutku. Isplata se vrši odmah do 10.000 eura u gotovini, a veći iznosi isplaćuju se na vaš transakcijski račun.